اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. Spomnjali smo ranije nekoliko stvari koje čovjeka čine sretnijim u životu, koje će ga ako Bog da učiniti još sretnijim na ahiretu. Jer ako je bude praktikovao, ući će Allahom Đelešanu milošću u džennet. I vidjet će svoga gospodara u njemu. Dobit će tu najveću nagradu. Jer najveća nagrada nije džennet. Najveća nagrada je da gledaš svoga gospodara u džennet. A kad nekoga voliš, želiš da ga vidiš. A ako volim Allaha Đelešanu više od bilo koga i bilo čega, stremit ćemo tom cilju da ga vidimo u džennetu oko Boga. Da nas Allah Đelešanu učini od onih koji će počastiti time. Jer nema veće nagrade od gledanja u svoga gospodara. Gospodara svih svijeta. Dvije su stvari, braćo, koje obilježavaju čovjeka na ovom svijetu. Koji ga čine čovjeku, koji usmjeravaju njegov put u ovom životu i koji utiču na njegov završetak na ovom svijetu. A to su znanje i rad. Šta je čovjek bez ti dviju stvari? Ništa. Može živjeti ko hajvan. Ako ne uči i ne trudi se da radi. To su veoma, veoma bitne komponente u životu čovjeka. Pogotovo u životu muslimana. I Allah zna najbolje da li musliman može biti ispravan musliman ako nema ti dvije stvari u svom životu. Vi znate šta je bila prva objava od Allaha Đelešanu. Čuli ste to dosta puta. I u Mektebu, i izvan Mekteba, i na vazovi. Iqra. Kako se zove ovaj džema? Iqra. Veoma, veoma jaka riječ koja upućuje na mnogo stvari, subhanallah. Čitaj, uči, izučavaj, razmišljaj ono što učiš. Zašto je to bitno? Zato što je čitav život jednog insana učenje, subhanallah. Sticanje novih spoznaja. Jer kako bi svako od nas radio nešto ako ne zna? Ako nije prije toga naučio. Bilo ko od nas, šta god da radi, potrebno je prije svega da nauči. Nije džaba Allah Đelešanu objavio to kao prvo. Iko. Znači, da bi nešto uradio, moraš nešto znati. Dijete kako raste, dobija nove spoznaje. Učenje ne prestaje čitav život. Ima ljudi i kažu, ma ja sam star da nešto naučio. Učenje ne prestaje čitav život. Svjesno ili nesvjesno. Ali najbolje je da bude svjesno u ime Allaha Đelešanu. Ali kako učenje? Učenje korisnih stvari. Ne beskorisno. Jer je mnogo toga danas što mi čujemo i pročitamo i vidimo, a što je beskorisno potpuno. Nemamo od toga nikakvu hajru. Ni na dunjalku, ni na ahiretu. Tako isto s poslom, braću. Ima korisnog posla, ima beskorisnog posla. Evo da ću vam dva primjera. Po pitanju učenja. Nešto što je poznato danas. Imate ljudi da ih upitate. Gdje je neki igrač u nekom klubu nekad prije 20 godina igrao, on će znati. Pa znači igrao je ovom, igrao je onom. Prešao iz ovog ona. Što on ima od toga? Ima to što će ga ljudi možda smatrati, ono, biti što je on cool, on zna te sitnice. Na sjelu nekakvu. Ali što u stvari ima od toga? Nema ništa. Apsolutno ništa. Gubio vrijeme samo. Hoće li mu to pomoći da dobije nekakav dunjalu korista? Neće. Hoće li mu to pomoći da dobije ahiret? Neće. To pogotovo neće. Još da je potrošio svoje vrijeme, učio imena nekakvih igrača. Ništa. Izgubio vrijeme. Ne kažem ja, nemojte vi gledati fudbal, ali nemojte se previše zamarati tim stvarima, pošto ljudi imaju opsesiju prema tome.
Pa on mora svaku utakmicu gledati, pa mora znati sastav svakog tima, mora ovo, mora on. Ne mora. Već je samo pitan što je toliko izgubio vremena. Po pitanju korisnog posla i beskorisnog posla. Opet se vraćamo na stvari koje, da vraćamo na stvari koje su poznate među ljudima. Imate ljudi koji kod kuće imaju toliko DVD-ova, filmova nekakvih, pa kažem, moram imati sve od jednog režisera. Ili ovaj, ili onaj. Šta je vam to? Ništa. Malo se zabavio i gotovo. Možda čak i haram imao to. Zahano. Završno filmu. Šta je vam to? Hoće li moći zaraditi? Možda će moći zaraditi koji dinar ako to poslije nekom proda nakon nekog vremena. Ali šta će imati na ahiret? Ništa, samo izgubljeno vrijeme koje će vam tam biti upisano. I tako je sa mnogim drugim stvarno, braću. Allah Dželešanu nije rekao ipra da bi ti učio nešto beskorisno, nego nešto što će ti koristiti na dunjalu i na ahiru. Zatim, po pitanju posla, rekao je Allah Dželešanu, sura Tauba, وَقُلْ اِعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ وَعَمَلَكُمْ I reci, Muhammed, direktno naređuje poslaniku alejhi salatu vesselam, اِعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ وَعَمَلَكُمْ Kaže, radite, trudite se. Pa će Allah vidjeti vaš trud. Šta znači? Kreći se. Radi ono što je korisno. Da bi bilo nekakav hajr od toga. Nemo raditi nešto što nemaš nikakve fajde, apsolutno. I kao što spomenuo, čak možda imaš grijeh. U najmanju ruku izgubio si vrijeme za koje će biti pitan. Radi nešto što će ti donijeti dobro. Trudi se. Kako vrijeme prolazi, radi, kreći se. Ima jedna arapska izreka. Fil harake velake. To sam spomnio skoro jednom od braća. Fil harake velake. Kaže, u kretnji je bereket. Šta znači u kretnji? U to je nešto radiš, bolno. Vi znate ljudi koji imaju novaca, na primjer. A mi se počnemo pitati kako on došao do toga. A nije mu babu ostavio. Radio je nešto. Počeo od malog. Papula, Allah dao bereket. Došao na veći. Pa na veći. Ljudi koji nešto znaju puno, imaju dosta znanja, učenjaci, isto oni dobili odjedno, nego su polako učili vremena. Trudili se, kretali se. Šta kad se insan ne trudi? Leži, ulijeni se. Može samo žaliti samog sebe što nije iskoristio vrijeme. A nema ništa od toga. Ja imam običaj sve povezati sa hifzom Kur'ana. Valjda je to nekakva profesionalna deformacija. Mnogi bi od nas da budu hafizi. Ili da im djeca budu hafizi. Ali kako? Da sjedne pa da odmah uđe u glavu. Ne ide. Moraš prvo naučiti arapsku pismu. Zato nekom treba više, nekom manje vremena. Pa onda naučiti pravila učenja Kur'ana da bi mogao gledajući učiti. Onda polako ideš učiš napad. Pa nekom treba godina, nekom dvije godine, nekom 9 mjeseci, nekom 10 godina, nekom čitav život. Ali će, inša Allah, na kraju naučiti makar nešto. Jer se potrudio radi Allaha Đelešanu, kretao se. Allah Đelešanu je takav zakon uspostavio, braćo, da sve mora doći polako. Ono što brzo dođe, brzo odi. E to je to kretanje. Da se trudiš svaki dan. Spomijali smo ranije, kad je onaj jedan sahaba radijallahu anhu pitao poslanika alejhi salatu vesselam, da mu da savjet. Pa mu je rekao, reci, vjerujem Allah, thumma istaqim. I zatim ustraj. To je ta ustrajnost koja nama treba. Pomalo grebi, pomalo uči, pomalo radi u granicama, da se ne slomiš, ali da ne ostaviš skroz. I inša Allah, uz Allahu Đelešanu pomoć doći će rezultat, vjerujte. Evo znate svi, oni koji nisu ovdje rođeni, pa su došli, nisu imali ništa. Ali polako, radili su, trudili su. Danas alhamdulillah imaju koliko je toliko. Je li tako ili nije tako? Tako. To i svi znate. E to je to kretanje i učenje i rad. Dvije stvari koje musliman mora imati kod sebe vraća. Sve u islamu nas potiče na to.
Nema ničega u ovoj našoj lijepoj vjeri koju nas je Allah Đelešanu počastio da nam kaže da ti sjedi, nemoj ništa. Sve. Evo sam namaz. A pogledamo ovaj namaz koji će mi danas klanjati tako ovdje. Zar nismo morali prije svega naučiti kako se on klanja? Pa smo morali naučiti suru. Fatihu. Pa suru neku drugu. Pa naučiti dove, pa salavate i tako dalje. Morali smo naučiti. I šta onda ide? Onda ide primjena toga. Znači, praksa. Praksa hoće. A to su te dvije komponente. Uči i radi. Ja sam vama spominjao par puta. U islamu znanje koje nema praktične primjene, nema vrijednosti. Jer što će ti znanje koje te opterećuje, a ne možeš ga iskoristiti. Ni da imaš seva, ni radi dunjalka, ni radi ahireta. A musliman, braćo, mora oboje. Ne samo jedno. Tu su isti musliman i onaj koji nije musliman. Obojica se trude i radi, uči. Ali ima jedna velika razlika. Jedna veoma, veoma bitna razlika. Koja je šta? Onaj koji nije musliman, on radi samo za ovaj svijet. Uči za ovaj svijet. I to je ono što će on imati. Daće mu Allah Đelešanu bereket. Ali će samo to imati od ovog svijeta. A musliman radi za oboje. I za ovaj svijet i za ono. Hoćeš dunjaluk, uzmi dunjaluk. Ali ga drži u ruci. I dijeli ga na Allahom Đelešanu putu. Da bi opet dobio veće dobro. Jer sve ono što ti stekneš, nisi potrošio radi Allaha Đelešanu, to nije tvoje. Ili ćeš dobiti grijeh od toga, ili će ostati za tebe onima koji ostaju iza tebe. Ne, za njega ništa ne. Zato musliman radi za dunjaluk i za ahiret. Ne samo za ahiret. Pazite. Ko što ima oni koji misli, ne treba meni dunjaluk, hoću ja samo ahiret. Hoćeš ti ahiret. Ali da bi došao ahireta, treba ti ovaj dunjaluk. Jer si ti stvoren na ovom dunjaluku. I preko njega će doći do Allahove i Đelešanu milosti. I do tog ahireta koji ti želiš. E sad, ne mora čovjek 24 sata raditi. Ili 24 sata učiti. To ne može niko izdržati. I najveći učenjaci su odmarali makar par sati. Pa se spominje za mnoge od njih da spavala 4 sata. Od 24. Samo 4 sata. Ali su morali odmoriti. E sad, šta s tim vremenom koje ti ostane kao slovo? Kako to treba iskoristiti? I to spada. Sjetimo se sure Al-Asr. Inna l'insana lafi khusr. Sala gdje se Allah Đelešanu kune vremena. Pa kaže da su svi na gubitku. A u to vrijeme spada i slobodno vrijeme, braćo. Ako ćeš ti doći s posla ili hoćeš da se odmaraš od učenja, pa ćeš upaliti televizor, onako šalt, gledat nešto bez vezi. Sad ćeš imati od toga. Ništa, samo izgubljeno vrijeme. Bićeš pitan što ga nisi bolje iskoristio. Nego i to treba iskoristiti nekakvom hajru. Ako ćeš nešto gledat, gledaj makar nešto što je poučno. A bolje od toga je da uzmeš nešto čitati. E sad ono, kako sad čita, sad učio, jel da ili radio, da sad opet čitam odmah. Ne, ja umorim. Vjerujte, braću. Ja sam upoznao dosta ljudi koji se odmaraju uz čitanje. Zašto? Prije svega, zato što to njegov mozak ostavlja aktivno. Ti kad gledaš televizor, pustiš mozak na pašu uglavnom. Ništa, buljiš samo onaj ekran i to je to. I onda se čudiš što poslije lijen, što ti je mrsko opet uzeti nešto raditi. Ili nešto učiti ako moraš učiti. Zapamtite to. Televizor ubija mozak. Uglavnom. Pokušajte to na sve pa ćete vidjeti. Uzmi radije nešto čitaj korisno. Uzmi slušaj nešto korisno. Allah Đelešanu dao danas svega možete naći na internetu pametnog. Iako je više ono što nije pametno, da Allah sačuva. Kaže jedan šehova, kad smo sjedili kod njega, kada je pričao kako on koristi svoje vrijeme, ima predavanja, pa sam uči, ponavlja, podučava. Kaže, kad se odmaram, uzmem, čitam Divan imama Šafije. Divan imama Šafije su stihovi. I sa ovom mi smo mirno mladi došli. Ne znamo ništa. Naravno, kao i svi ostali kontamo, gdje ću bila sad uzeti stihove čitati. Da se odmaram tako. A sad učio nešto. Ne.
Znači, ti ne učiš aktivno, ali čitaš nešto što ti je korisno i onda ti mozak i dalje radi. I poslije, kad opet nešto moraš, lakše ti se zagrijati, nego da si ga onako upustio da ne radi ništa. E, zato su oni uspjeli. A mi smo potanki ono što znamo. Jer su znali kako ostaviti svoj mozak aktivni. Kako ostaviti svoj život aktivni. U tome je stvar, draga moja braćo. Da nas Allah Dželešanu pomogne da iskoristimo sve vrijeme što više. I od druga stvar, ne morate ništa čitati. Pustite sebi Kur'an. Eto, ne znaš učiti. Nađi se Kur'an na internetu. Neko ko ti sjeda. Ne sjeda svakom, svaki učač. Ali nađeš neko ko ti sjeda. I zatvori oči. I samo slušaj, makar ne razumijem. Pa ćete vidjeti kako će vas to odmoriti. Jer zašto? Prije svega to je Allah Dželešanu riječ. Druga stvar. Ne odmara se samo tijelo, nego se duša prije svega mora odmoriti. A tijelo je slijedi. Ako je duša umorna, makar ti ništa ne radio satima, bit ćeš ko slon. Zapamtite to. Bit ćeš ko slon. Spam. Kaže Allah Dželešanu. وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kad se uči Kur'an, slušajte ga. Ovdje Allah Dželešanu upotrijebio glagol u arapskom jeziku koji znači slušanje s pažnjom. Istema'a. Nije isto što i semja, čuti. Istema'a znači da slušaš nešto s pažnjom. وَأَنْصِتُوا. I šutite. Nemoj pričati. Nemoj ni na što drugo misli. Koncentriš se na to što uči. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ne biste li bili od onih kojima će se Allah Dželešanu smilovati? Kako će se smilovati? Prije svega odmorit ćeš se. Allah će ti dati bereketa u nečemu drugom. I na kraju tvoj ibadet, sevap imaš kod Allaha Dželešanu. Znači, nađeš sebi na internetu, pustiš i slušaš. Odmaraš se. Pokušajte 10-15 minuta pa ćete vidjeti. Ali iskreno radi Allaha Dželešanu. Ne zato što sam ja rekao da uradite to, pa ti kažeš, ja sam uradio, pa kako bude? Ako bude iskreno, vidjet ćete rezultate ako bude. Jer u Kur'anu je zaista veliki bereket, mi nismo svjesni toga. Ja nisam ovaj svjestan toga, ako ga znam napamit, alhamdulillah. Vjerujte. I moramo što više otkrivati to blago koje nam je Allah Dželešanu dao, a koje smo dosta zapostavili. Jer bismo, da radimo tako, da učimo Kur'an, da slušamo Kur'an, da ga izučavamo, imali bismo puno manje i duševnih problema, i duhovnih, i svih drugih. Znači, ponavljam još jednom, vjernik mora da uči i da radi. E sad, kako vjernik to radi, te stvari? Kako to on koristi u svom životu? Ima stvari koje su prošle, ima stvari koje će biti. Pa se mi često žalimo za onim što je prošlo. Ili se brinemo za onim što će doći. To je normalno, tako je insan stvar. Ali pazite, vjernik živi u ovom trenutku. On ne živi u prošlosti ni u budućnosti. Živi sad. U jednom je dova poslanika, alaihi salatu wasalam, on je sallallahu alaihi wa sallam dovio. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-huzni. Allah moj, ja ti se utječem od hemma i huzna. Hem je briga koja dolazi. Huzn je tuga koja je prošla. Znači, živiš sad. Spominjalo sam ja to. Uzimamo pouku iz onog što je bilo. Radimo i učimo sada. Sad, ovaj trenutak. Ovaj dan. Jer tu smo sad. Ne znamo ćemo živjeti sutra. Ne znamo ćemo živjeti iduće sekunde. I planiraš budućnost. Ali ne planiraš tako da ti sad sve moraš imati isplanirano. Ne može to nikako, apsolutno. Uvijek mora biti nekakvog lufta, jer se uvijek može desiti nešto što nije planirano. Daću vam primjer jedne učiteljice koja je trebala držati ogledni čas. Ogledni čas je kad ti radiš u školi, pa ti dođe nadzornik, dođe ti direktor da vidi kako ti radiš, pa će te ocijeniti. E tu ti moraš imati nešto što se zove mikroartikulacija časa. Moraš napisati svaki korak. Šta ćeš govoriti, šta ćeš raditi? U detalj. Ne ono onako samo, nego baš u detalj. I ona je napravila to. I pripremila i šta će raditi s djecom, i šta će im pokazivati. Sve, odlično. Znači, desetku bi dobila za to. Čas je propao. Džaba što ona sve to pripremila.
Zašto? Jer nije uzijelo obzir da će djeca biti nemi. A vi znate kakva su djeca, uglavnom su nemi. Nije uzijela to u obzir. Čas joj propun nije mogla kontrolisati nikako. Džaba što imala sve na papiru. E tako je u životu. Možeš isplanirati, trebaš planirati, nećeš grlom u jagode ići. Ali ne možeš svaki detalj isplanirati. Ako dođe nešto što nije, što nisi očekivao, šta ćeš takav kader bio? E to je vijek. On dovi Allahu Dželešanu da mu pomogne. Zatim da sve što je do njega. I opet dovi Allahu Dželešanu da mu pomogne. I oslanja se na njega. Pa šta budi? Makar skinješ sa sebe. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisu koga prenosi ima Muslim. Ihras ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Trudi se da dođeš do onoga što ti je korisno. Za tvoj dunjaluk, za tvoj ahiret. Zatim se slona Allah. Traži pomoć od Allaha Đelešana. Jer braćo, svi smo mi u njegovoj vlasti. Mi se često oslanjamo na sebi i na svoju snagu. Prije svega trebamo se oslanjati na Allaha Đelešana. Zatim uraditi ono što je do nas. E onda se opet oslanjaš na Allaha Đelešana. Allah Đelešana je el awvalu wal ahiru. Prvi i zadnji. U svemu. I ako budemo učili radili, kako će nas to učiniti sretnim? Hoćemo se pozahmetiti, hoćemo se i umoriti. Ali će znati da si uradio nešto kako treba. Da si dao od sebe. A onako kad ne daš od sebe sve što možeš, vas da te nešto tišti. Što nisam ovo. Pa ti šeitan dođe. Pa mogu si ovako, mogu si onako. Ne, daš ono što je do tebe. I onda šeitan nema prilaza tebe. Tvojoj duši da ti tako lobi. Da nas Allah Đelešanu učini od onih koji koriste svoje vrijeme u dobro i koji ga preporučuju drugima. Rade i govore ono što je hajr.